Dolaskom na funkciju načelnika opštine Teslić Milana Miličevića 2012. godine, na njegovu inicijativu uvedene su mjere pronatalitetne politike, odnosno definisane su mjere stimulisanja rađanja djece. Sredstva su jednim dijelom obezbjeđena smanjenjem odborničkih nadoknada za 10%, dok su ostala sredstva, koja su u prošloj godini ukupno iznosila više od 70.000 konvertibilnih maraka, izdvojena sa redovnih budžetskih pozicija. Gotovo polovina tih sredstava usmjerena su trećem i svakom narednom djetetu rođenom u porodici, a znatna sredstva su usmjerena i za finansiranje vantjelesne oplodnje. U 2016. godini za svako novorođeno dijete isplaćivala se naknada u iznosu od 500 konvertibilnih maraka. Tako da za 70 novorođenčadi ukupno je isplaćeno 35.000, što predstavlja jednu od mjera stimulacije nataliteta na području ove lokalne zajednice. Što se tiče pronatalitetne politike, druga komponenta se odnosi na vantjelesnu oplodnju. Odnosno, opštinska uprava finansira treći pokušaj vantjelesne oplodnje, a u toku prošle godine za 3 porodice odobrena su sredstva isplata sredstava u iznosu od 12.000. U opštinskoj upravi kažu da su u sklopu mjera stimulisanja nataliteta uvedene i znatne promjene u radu opštinskog vrtića Palčići, kojima je znatno povećan broj djece, ali su poboljšani i uslovi za njihov boravak. U nastojanju da se održi kontinuitet u podršci povećanja nataliteta, jedna od mjera je vrtić, gdje je od 2012. godine znatno povećan broj djece koji koristi, a to je postignuto povećanje broja vrtićkih grupa, otvaranje područnih vrtićnih grupa u Pribiniću i Đuliću i najnovije produženo radno vrijeme u dječjem vrtiću Palčiću. Također, opštinska uprava nastavlja sa praksom da prva beba rođena u novoj godini dobija novčani poklon u iznosu od 500 konvertibilnih maraka. Prema podacima nadležnog opštinskog odjeljenja, 2013. godine zaustavljen je trend opadanja broja novorođene djece, čime je zadržana 350, dok je u prošloj godini taj broj blago povećan.